Mir vama, draga braćo i sestre u Hristu. Danas govorimo o svetoj simbolici broja 3 kroz život, stradanje i vaskrsenje Gospoda našeg Isusa Hrista. Neka nas ovaj video podsjeti na duboku duhovnu poruku koju trojstvo nosi u pravoslavnoj veri. 3 mudraca dolaze Hristu. Na samom početku 3 mudraca, Gašpar, Melhior i Baltazar, dolaze sa istoka, vođeni zvezdom, da se poklone novorođenom Hristu. Donose darove, zlato, tamjan i smirnu. Zlato za cara, tamjan za Boga, smirna za onoga koji će postradati. Juda prodaje Isusa za 3 zlatnika. Jedan od njegovih učenika, Juda Iskariotski, izdaje Gospoda za 30 srebrnjaka, ali često se u simbolici uzima 3 zlatnika kao izraz izdaje za sitnu dobit. On koji je bio blizu njega odlučuje da ga proda. Ova izdaja potresa ceo svet do danas. Petar se odriče 3 puta. Apostol Petar, stena crkve, odriče se Isusa 3 puta pre nego što je kakoška zapevala. Kao što je Gospod i prorekao, pre nego što petao zapeva, 3 puta ćeš me se odreći. Petar zaplaka gorko, ali to je pokajanje koje vodi do spasenja. 3 eksera, 3 raspeti na Golgoti. Na Golgoti, mesto lobanja, Gospoda pribijaju sa 3 eksera, u 2 ruke i noge. Pored njega razapeta su još dvojica, jedan razbojnik koji se ruga i drugi koji se kaje i čuje reči. Danas ćeš biti sa mnom u raju. 3 osobe ispod krsta. Dok Gospod trpi, ispod krsta stoje 3 osobe, presveta Bogorodica, apostol Jovan Bogoslov i Marija Magdalena. Oni ostaju do kraja, verni, tihi svedoci ljubavi koja ne prestaje. Danas ćeš biti sa mnom u raju. 3. dan vaskrsenja. I 3. dana, kao što je rekao, Hristos vaskrse. Smrću smrt pobedi i svima u grobovima život darova. Broj 3, trodnevni put kroz smrt u večni život, otkriva duboku tajnu pravoslavne vere. Neka nam broj 3 ne bude samo simbol, već svetinja, podsjetnik na veru, nadu i ljubav. Na Oca, Sina i Svetoga Duha. Na prošlost, sadašnjost i budućnost u Hristu.